1600. godine rođen je španski pisac Pedro Calderón de la Barca, autor auto sakramentala, istorijskih i religioznih komedija kao što su Pobožnost za krst, Lekar svoje časti, Život je san, Knez sela iz Salameje. Posljednji je veliki predstavnik zlatnog veka španskog pozorišta. 1818. rođen je francuski kompozitor Charles Gounod, sa Camilleom Saint-Saënsom, glavni predstavnik klasicizma u francuskoj muzici 19. veka. Operama Romeo i Julija i Faust suprotstavio se italijanskim operskim stvaraocima i njihovom stilu. Tema o veronskim ljubavnicima Romeu i Juliji, koju je obradio slavni engleski dramatičar William Shakespeare, privukla je i mnoge kompozitore. Među njima bio je i Francuz Charles Gounod, a u novije vreme privlačno baletsko ostvarenje na istu temu dao je i Sergej Prokofjev. Gounod je jedan od najistaknutijih francuskih kompozitora druge polovine 19. veka. Rođen je 17. juna 1818. u Parizu, a umro je 18. oktobra 1893. u Saint-Cloudu. Bio je sin slikara, muzičke studije završio na Parijskom konzervatorijumu, također završio i Francusku akademiju. Nagrada koju je odlikovan za odlične uspehe na studijama godine 1839. omogućila mu je duži boravak i usavršavanje u Italiji. Zatim neko vreme deluje kao horovođa u Londonu, a posle povratka u Pariz bavi se prvo pretežno crkvenom muzikom i tek 1851. piše svoju prvu operu, Sappho, a zatim još 11 opera. Svoj najveći uspeh i svetsku slavu Gounod je postigao operom Faust prema literarnom delu nemačkog pesnika Johana Wolfganga Goethea. Teme o Faustu prihvatili su pre toga i posle Gounoda mnogi kompozitori, ali je od svih Gounodova opera postigla najveću popularnost i do dan danas se održala na svetskim pozornicama. 1882. rođen je u okolini Peterburga ruski kompozitor Igor Fjodorović Stravinski, jedan od najuniverzalnijih muzičkih stvaralaca 20. veka. Odlikuje ga velika raznovrsnost muzičkog izraza i stila. U prvoj fazi je nadahnut ruskom narodnom muzikom, u drugoj ekspresionista s povremenim oslanjenjem na džez, u trećoj se okrenuo neoklasičnom stilu, a zatim primjenjivao i principe dodekafonije. Od 1910. je živeo u Francuskoj, a od 1937. do smrti 1971. u Sjedinjenim Američkim Državama. – 1917. rođen je američki filmski glumac, pevač i zabavljač Dino Paul Crocetti, poznat kao Dean Martin, koji je početnu slavu stekao u tandemu sa komičarem Jerryem Lewisom, s kojim je snimio 18 filmova. Igrao je u mnogim westernima i kriminalističkim filmovima. Filmovi koji se pamte: Artisti i modeli, Hollywood i propast, Rio Bravo, Četvoro za Teksas i drugi. 1929. rođen je jermenski velemajstor Tigran Vartanović Petrosjan, šahovski prvak sveta od 1963. do 1969. Titulu je osvojio pobedivši sa 12,5 prema 9,5 ruskog velemajstora Mihajla Mojsejevića Botvinika, a potom je i odbranio 1966. u meču sa ruskim velemajstorom Borisom Vasiljevićem Spaskim rezultatom 12,5 prema 11,5.